अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वला तहसबन्नल्लज़ीन क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वाता बल अह्याउन इन्द रब्बिहिम युर्ज़क़ून। फ़रहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वयस्तबशिरून बिल्लज़ीन लम यल्हक़ू बिहिम मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन व अन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुमिनीन। الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. इन आयात का तर्जुमा है कि और जो लोग Bismillahirrahmanirrahim. में कत्ल किए गए उनको हरगिज मुर्दे गुमान न कर। Huzur kaže, prevod ovih ajeta je ovako ide. उन्हें उनके रब के हाँ Ne smatrajte mrtvim one koji su ubijeni na Allahovom putu, ne, živi su i za njih je osigurana opskrba kod njihovog gospodara. पीछे रह जाने वालों के मुतल्लिक Oni su vrlo radosni zbog onog što im je Allah dao od svoje blagodati i radujući se zbog onih iza njih koji im se još nisu pridružili, što nad njima neće biti straha i što neće tugovati. और ये खुशखबरियां भी पाते हैं कि अल्लाह Oni se raduju Allahovom dobročinstvu i blagodatim. Allah neće uništiti nagradu vjernika, a oni koji su odgovorili na Allahovu i poslanikov poziv nakon zadobijenih rana,
oni od njih koji čini dobro i koji su bogobojazni imat će veliku nagradu. Oni kojima su ljudi rekli, narod se okupio protiv vas, zato i se bojite. Ali je ovo samo povećalo njihovo vjerovanje i oni su rekli, za nas je dovoljan Allah, a kako je on dobar staratelj. To su bile ajete sure Imran 170-174. Huzur kaže u Pakistanu pogotovo i pod njihovim utjecajem također u nekim drugim zemljama hođe i vlade, oni misle da što donesu zakon protiv Ahmedi i muslimana i što ih liše njihovih civilnih ljudskih prava, građanskih prava i svaki zakon koji ih lišava toga negirajući, oduzimajući prava Ahmedi, osnovnih prava i donoseći zakon protiv njih, svi onda misle da imaju pravo da idu u bio Ahmedi, oni misle svi da će oni dokrajčiti Ahmedijat. Ovo je njihova greška. Ahmedijat je zasađen od Allaha dželešanu njegovom rukom i niko ne može dokrajčiti i uništiti Ahmedijat džemat. U pogledu opskrbe Ahmedijat džemata Allah je dao radosne vijesti. Hazreti Mesih alejhi selam je primio objavu. U prijevodu objava kaže: o moj Ahmedu, Ahmede, primi radosne vijesti, ti si moja namjera i ja sam s tobom. Ja sam zasadio ovo drvo svojom vlastitom rukom. Tako da ovi ljudski napori s namjerom da oni unište Ahmedijat mogu nastaviti oni s tim naporima naši neprijatelji. Međutim, s njihovim naporima džemat Ahmedija ne može biti uništen. Kad je ova objava došla, Hazreti Mesih alejhi selam je primio ovu objavu i u to vrijeme oko njega je bilo samo nekoliko ljudi koji su imali čast da dadu zavid bajata na njegovoj ruci. Danas, poslije Allahovog obećanja, kako je Allahovo obećanje predivno ispunjeno, mi vidimo to da džemat Ahmedija Allahovom milošću je raširio se u 200 zemalja širom svijeta. I bio je osnova džemat, odnosno zajednica predanih ljudi. Kad vidite, jednostavno, kogod vidi to iznenađene i zapanjeni. Je li to početak od takvih poniznih početaka napredak koji smo mi danas postigli uprkos svih napora protivnika u kojima igraju ulogu i vlade? Zar to može biti kroz ljudske napore? Ovaj napredak nije mogao biti ostvaren ljudskim naporima. Ovo bi trebalo biti dovoljna istina da potvrdi istinitost Ahmedijata. Ako neko ima mudrost i intelekt i ako neko nije ispravnog mozga. Hazreti Mesih alejhi selam također je ovo spomenuo. Neki ljudi ustanu i kažu Allah nam je, neki ljudi ustaju i kažu Allah nam je rekao u snu ili primili smo objavu da je Mirza Sahib bio lažov. Međutim, Hazreti Mesih alejhi selam je također dao primjer oni koji su bili ateisti. Oni su rekli da im je Allah dželešanu rekao da je njihova religija istinita, isto tako. I da je Islam Bože sačuva i lažan. Hazreti Mesih alejhi selam kaže: bezbroj je ljudi koji su dali zavid bajata i oni su svjedoci istine, činjenici da nam je Allah dželešanu rekli su, Allah nas je uputio da ova tvrdnja ove osobe da obećana Mesija je istinita. Zapravo, u ovo doba i ovo vrijeme stotine ljudi su dali zavid bajata, ljudi koji su bili upućeni od Allah dželešanu kroz snovi vizije. Mi smo svjedoci toga i ja sam već prenio
stotine primjera, možda predamnom sad sjede neki ljudi koji su bili upućeni kroz ove od Allah Đelšanu. Hazret Mesih Maud alejhi selam je objasnio ovu stvar, da Allah Đelšanu ne može govoriti drugačije ljude drugačijim ljudima, raznim ljudima. On možda upućuje ljude na različite načine. Postoji standard za to. Ako neko želi da to testira, ispita, može to uraditi. Ovo je standard i ja ću vam reći šta je taj kriterij. Da vidite da Allah Đelešanu sa svojim postupcima dokazuje istinu. Ovo osoba može vidjeti samo ovakav i onakav. Osoba treba da vidi kako su Allahovi postupci. Kad to vidite, onda vam napredak džemata vrlo jasno govori da praktično svjedočenje Allah Đelešanu je skup uz džemat. To je tu prilog džemata. Sada u rukama halifata svi ljudi se okupljaju zajedno. Ovo je veličanstveni, praktični dokaz. Oni postaju sebični ljudi, troše svoj imetak i vrijeme, što čak protivnici priznaju. Zar sve ove stvari ne čine praktično svjedočenje od Allah Đelešanu, to je povezalo srca ovih ljudi zajedno i oni se okupljaju na jednom mjestu. Ove žrtve koje oni daju i uprkos patnji i uprkos što prolaze kroz torturu i muke ovosvjetskih ljudi, oni su ujedinjeni i vjeruju u to. Ovo je snaga zajednice, snaga džemata i ovo utiče na izaziva njihov rad i to niko ne može zaustaviti. Svaka duša radi džemata, radi kelime i šehadita i zbog svoje izuzetne ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i stinjim da postanu istinski robovi Allah Đelešanu, kad žrtvuju svoju dušu radi toga, to zapravo daje proglas i kaže neprijateljima, vaši trikovi, vaši planovi i vaša pretjerivanje i prijestupi ne mogu zaustaviti napredak džemata. U istoriji džemata Ahmedija, Hazret Maulvi Abdurrahman sahib šahid i Hazret Šahibzad Abdul Latif sahib šahid su iz svojih ubistava postajući šahidi, oni su bili početnici kad su žrtvovali svoje živote. Hazret Mesih Maud alejhi selam spominjući njihova ubistva i ove šehide, on je rekao, dajući svoje živote, Hazret Mesih Maud alejhi selam je rekao, ovo ubistvo, ovaj šehid je dao dobar primjer za moj džemat i zapravo moj džemat sigurno je trebao ovakav plemenit primjer. Onda Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže, hiljade i hiljade neka je hvala Allahu Đelešanu. Ima nekih ljudi, oni koji su povjerovali svojim istinskim srcem, izabrali su iskreno i predano ovaj put. I oni su spremni prođu kroz svaku vrstu muke radi ovoga. Međutim, taj primjer koji ovaj mladi čovjek, kada je Šahibzad Abdul Latif šahid pokazao, ta snaga i taj potencijal zajednice, još je to skriveno džematu. Da Allah Đelešanu dadne snagu džematu i čvrstinu svim ljudima. Zašto je primjer dao ovaj Abdul Latif sahib šahid? Da Allah Đelešanu primi dove obećanog Mesija alejhi selama, koja je zadnja rečenica u ovoj njegovoj izjavi, i da Allah dadne džematu takvu čvrstinu i ustrajnost koja je podarena mnogim ljudima i kao rezultat toga oni daju svoje živote i sada u ovo vrijeme, kad god vrijeme dođe. I oni nastavljaju da nastavljaju žrtve ranih i šehida i stotine ljudi su dali svoje živote. Svako ubistvo, svaki šehid u Ahmedija džemata zbog čvrstine u svojoj vjeri, oni su to pokazali. Svaki šehid u Ahmedijatu, svaki ubijeni ima svoju vlastitu slavu i uzvišenost kroz koje je dao svoj sadašnji život Allahu Đelešanu, žrtvovao ga za Allahu Đelešanu. U tome šehidi
su šehidi iz Indonezije, Indije i drugih zemalja. Svi su oni dio toga i neki od njih su vrlo istaknuti, poznati. 1974 में 30-35 अहमदी 1974. godine 30 do 35 Ahmedi muslimana bilo je ubijeno u toku ovih nemira koji su izbili protiv džemata. Oni su tamo bili ubijeni. Neki od njih su umrli u takvom stanju da ovih ljudi neprestano su ih mučili, tako su bili ubijeni. Otac i sin bili su mučeni pred očima jedan drugog. Sin je bio mučen pred očima oca, a otac je bio mučen pred očima, na očima sina, pred sinovim očima. I od njih je traženo da napuste Ahmedijat pravo ispred njihovih sinova. Sve ove stvari su učinjene od ovih ljudi i policija je stajala i samo posmatrala šta se događa. Ovi ljudi su učinjeni žrtvama njihove tvrdoglavosti i policija i predstavnici zemlji. Oni su pred njima bili mučeni i Ahmedi su ubijani pred njima, pred njihovim očima. Međutim, ovi ljudi koji su zaštitili svoju vjeru i ovi ljudi su bili utjelovljenje čvrstine i ustrajnosti. Svakim djelićem sela oni su podnijeli povrede, međutim oni nisu dozvolili da njihova vjera bude izgubljena. Bilo da je to zakon u Pakistanu ili Indoneziji ili u bilo kojoj drugoj zemlji, Ahmedi muslimani, oni mogu oduzeti njihov život Ahmedi muslimanima, ali ne mogu oteti njihovu odanost i vjernost Ahmedi muslimana. Mi smo sada čuli da u Maleziji kroz novi zakon, Malezija također se pridružuje ovim zemljama, zapravo se pridružili i donijeli su novi zakon koji sada stupa na snagu. Oni također mogu pokušati nas, ali treba da zapamte da kad god Allahova odredba dođe, stupi na snagu, onda će za njih vrlo biti teško da se izvuku. Nikakav zakon neće doći ni vlada da spasi ove ljude. Međutim, ova takozvana ulema, oni koji kaljaju ime milosti cijelog čovječanstva, Muhammed a.s. on će stajati nad provalijom kriminala, a vjera Ahmedi muslimana i njihovo strpljenje i čvrstina sijat će sa slavom, svijetlit će sa slavom. Tako Ahmedi se ne boje ovih stvari. Ahmedi muslimani vrlo dobro znaju da na kraju oni će biti pobjednici. Žrtve uvijek daju nacije i narodi. Narodi uvijek daju žrtve. Međutim, svrha ovih žrtava, ovog žrtvovanja je da se zaradi, dobije Allahovo zadovoljstvo. Zbog toga ove žrtve koji su Ahmedi muslimani dali, oni su to uradili u prošlosti i oni to rade sada i nastavit će da daju ove žrtve. Ove žrtve nisu obične žrtve i bez neke svrhe, kao što sam rekao, u Pakistanu događaju se događaji izuzetnog divljaštva i mučenja. Vlasti i vlada možda mogu nastaviti govoriti šta god da kažu. Međutim, njihovi radnici, pravo pred njihovim očima, oni čine vrlo agresivne postupke, sami oni lično. Ovi postupci terorizma i divljaškog postupanja, oni čine Ahmedi žrtvama svojih ovih divljih napada i trmana. Zadnje nekoliko dana u Rabi službenici policije
koji su bili na dužnosti lokalne policijske stanice. Prema jednoj informaciji, jedan visoki službeni su također bili uključeni da uhvate jednog vrlo predanog i uglednog Ahmedi muslimana i jedan mjesec su ga držali bez ikakvog razloga i opravdanja, držali su ga u zatvoru. Onda su ga odveli na nepoznato mjesto 8 ili 10 dana i on je bio izvrgnut izuzetnom mučenju kao rezultat toga ovaj vrlo predani Ahmedi musliman, čiji je bil Abdul Kuduz, on je kroz trpljenje i čvrstinu, on je podnio ove izuzetno neljudski tretman i ove muke i na kraju je sebe predstavila Al-Đešanu i nalila mi najlehi rađun. On je postigao položaj šehida. Detalji ovog događaja ovako otprilike idu. U jednoj mahali u Rabinu Stratabadu jedna osoba, Ahmed Yusuf, koji je prodavao nešto vladino, biljeg ili nešto. On je bio ubijen 4. ili 5. oktobra usred noći. Neko je došao i ubio ga. I onda je sin ove osobe, neki ljudi bili uhapšeni za koji se smatralo da su bili uključeni u to. Svi ljudi koji su bili uhvaćeni proglašeni su da nisu ništa krivi i oslobođeni su. Onda je sin ovog ubijenog čovjeka također spomenuo ime Abdul Kuduz sahiba i odmah su ga doveli u policijsku stanicu. On je bio predsjednik ovog ogranka u tom mjestu gdje je živio. Ovaj koji je tvrdio da je bio kriv, kao što sam rekao, kaže on je bio predsjednik džemata, on je bio tako uhvaćen zbog ovog slučaja bez ikakvog dokaza. Bio je uhapšen zbog ovog slučaja. I onda je poslana aplikacija molba. Poslije džamije, u džamiju su došli poslije akšav namaza i uhapsili su ga, odveli su ga u pritvor i uopšte nije zvanično registrovan slučaj tamo. I oni su svi rekli da je on također nevin i ovi službenici nastavljaju da je on nevin. Međutim, i da će uskoro stvar biti završena, tako su govorili, i da imaju neke granice, moraju se od nekih propisa, kao i tako dalje. Međutim, 17. marta Abdul Kuduz sahib, policija ga je premjestila iz Rabbi na nepoznato mjesto i Master sahib nije znao gdje je on bio premješten. Nakon što je nestao 10 dana, 26. marta, policija ga je vratila natrag u policijsku postaju i telefonirali su jednog prijatelja njegovog i tražili od njega da ga odvede. I kad je ova osoba, Ahmedi musliman, njegov prijatelj, otišao tamo, Maca sahib je rekao, vodi me. Policija je tražila ovog prijatelja njegovog da potpiše prazan papir da uzima ovog prijatelja i onda ga je odveo. Kuduz sahib, njegovo stanje bilo uopšte dobro, on je bio u vrlo lošem stanju. Tako da je taj prijatelj ga odmah odvezao u bolnicu iz policijske stanice. Tamo je bilo otkriveno da je nakon što ga je policija odvela na nepoznato mjesto, oni su ga podvrgli strašnim mukama i on uopšte nije bio dobro i pogoršavala mu se situacija. I krvario je iz bubrega, iz pluća i bile su rane na njegovom tijelu. On je bio pri svijesti, međutim imao je unutrašnje povrede. 17. marta neki službenici iz Rabbe su ih odveli na nepoznato mjesto. To je bio potpuno napušteno mjesto i tamo su ih mučili i nastavili su da ga tuku. I insistirali su, kaže imena vršioca dužnosti koji je upleten navodno u to ubistvo i da će oni onda uhvatiti te osobe
I oni su nastojali da ga prisile da on potpise te papire. I na tom papiru koji su oni napisali bili su neki visoki vršioci dužnosti u džematu. On je rekao ja to neću potpisati. Policija kaže kad god su ga mučili, rekli su da prvi put su uhvatili vršioci dužnosti džemata. Oni su prije napravili takve slučajeve i vrlo divlje su mučili naše ljude. I onda oni su izgovarali ime običnog Mesije i halifa i upotrebljavali su vrlo prljav i uvredljiv jezik. Kao rezultat ovog mučenja stanje Kudusajba se pogoršalo i počeo da povraća krvlju i na to je policija stala muku i dali mu neki lijek, međutim stanje malo se popravilo, su ga ponovo vratili u policijsku stanicu i predali ga njihovom prijatelju. Master Kudusaj bio je odveden u bolnicu, međutim neprestano je krvario iz unutrašnjih organa. 29. marta prije smrti, posle 1 ili 2 dana, prestao je povraćati. Bio je povraćati, onda se ponovo stanje pogoršalo i pluća su mu bila jako slaba. Kao rezultat toga prošlog petka izgubio je svijest i tako je umro. I dobio položaj šehida i nalillahi wa inna ilaihi rađun. On je bio premješten u bolnicu za srce i bio je tamo program i priprema je napravljena da se liječi. Međutim, ovo mučenje koje mu je policija zadala zbog unutrašnjih povreda, on nije mogao preživjeti, tako da je postigao ovaj položaj šehida. Dalje detalje ovoga su da njegov zet je dao dalje informacije i detalje i napisao je da 17. marta ljudi koji su bili u bolnici, on je rekao ovim ljudima da je 17. marta Džangir Godra je mjesto blizu Rabbe, daleko od Činaota. On je tamo bio odveden i izuzetno neljudske muke i divlje oni su njemu nametnuli. Kao rezultat toga on je bio tako povrijeđen, unutrašnji organi su mu bili povrijeđeni. To je rekao ovaj Kudusajb prije kad su ga odveli u bolnicu. On je rekao šta god ja govorim, ovo je svjedočenje. Kad smo otišli Bađva Sahibu pješke i on je otišao u policijsku stanicu i na putu nam je rekao ja sam bio podvrgnut izuzetnim mučenjima. Takvim mučenjima koje su izuzetno neljudske i okrutne. Također je spomenuo i policijski službenici su također bili uključeni u ovome. Iz Činaota na neko drugo mjesto je bio odveden. Ima jedan prolaz u rijeci, oni su ga tamo odveli. Tamo je također bila policijska postaja, on je tamo bio odveden i poslije nekog vremena su ga odveli. Rekao je kad sam izišao na stolici je sjedio policijski službenik iz Rabbe i drugi službenici oblasti, svi su sjedili u krug na stolicama i u njihovim rukama je bio papir i rekli ovo je tvoja izjava, to ovo potpiši. On je rekao, Kudus Sahib je rekao, ovo je govorilo o Sadar Anjuman, ovaj najviši upravni organ u džematu. On je rekao to nije moja izjava, kako ja to mogu potpisati? Spomenuto je da su ovi ljudi iz džemata, vršioci dužnosti, visoki vršioci dužnosti, da su bili uključeni u ubistvo ovog čovjeka i traži se od ovog Kudus Sahiba koji je bio ubijen da on to potpiše. On je rekao, ne, to nisu činjenice i to nije moja izjava, ja ne mogu to neću potpisati. Kako ja to mogu pisati? Oni su rekli, kako ti potpišeš, ti ćeš biti pošteđen, inače mi ćemo te prisiliti da to napišeš. Kudus Sahib je rekao, kad sam ja 2 puta odbio, bilo je 2 ljudi koji su bili jake građe
Oni su počeli da me muče i oborili su me na zemlju i razne vrste muka su primili. Neki riječi koji su ovdje napisali, Asjedagana, Galidagana, ovo su razne vrste tortura koji su kojima su podvrgli ovog čovjeka. Prisilili su ga da leži na zemlji. Nešto vrlo teško su stavili ko neki valjak na njegovo tijelo i tako kretali su po njegovom tijelu kao da su ga valjali, vukli su ga kanapom. I kad god bi zaspao, oni su ga počinjali mučiti ili da ga liše sna. On je bio vrlo popularna osoba, poznata osoba, vrlo ugledan član džemata. Ima jedno dugme koje oni koriste da ako 5 puta bude sa njim je bio u čeliji jedan kriminalac i ako bi ga oni 5 puta udarili, ovaj kriminalac je ga 20 puta udario. Kaže, jedan put su me odveli, dali mi neku injekciju, ja sam se malo popravio. Međutim, sve su ovo bili, u mene mučili službenici policije. I rekli su mi, zovi svoje službenike iz Londona i iz Rabbe da ti pomognu da te oslobode. Oni su, ovaj čovjek kaže, spominjali su moje vrlo ugledne i poštovane ljude. To je izuzetno bilo mučenje za mene. Teško mučenje. Ovo je vrsta muke koje sam ja podnio. Ja nikada nisam čuo moj prijatelj, nisam mogao podnijeti, nisam imao snage da to podnesem. Ja sam molio Allah dželešanuhu da me osposobi, da me omogući da ovo podnesem. Allah dželešanuhu me omogućio, osposobio me da podnesem svu ovu muku. Hazret Musa mi je napisao uzor, kaže, ja sam mu rekao ovoliko muke, sa ovoliko muke, oni su mora da su nešto iscijedili iz tebe. Međutim, on je vrlo neemotivan način rekao, ne, oni mene nisu mogli prisiliti čak da potpišem ni tačku. Ovo je primjer ljudi koji su sačuvali svoju vjeru i svoju istinitost. Tako da utjelovljenje ovih strpljenja i čvrstine ovaj čovjek je bio, on je dao svoj život, međutim nije potpisao lažno svjedočenje. Ovaj veličanstveni šahid nam je dao jednu veličanstvenu pouku. On nam je također dao ovu pouku koja je osnova utemeljenja džemata, da je on istinit. I vi isto tako treba da žrtvujete svoje živote. Ne možete pripisivati nikakvog partnera Al-Džešanu. Ovaj šehid, on je ispunio svoj zavjet bajata sa odlikovanjem, sa pohvalom. Zbog ovog mučenja da je on dao lažnu izjavu kao što je policija htjela da ga prisili, onda bi oni upotrebljavali, primjenjivali tu njegovu izjavu i tvrdnju, to bi bilo od velike štete za džemat. Oni su htjeli i prije toga ovog jednog naših službenika da prisile isto tako. Jedna dobro poznata ljudska organizacija htjela da ga prisile na to, međutim ovdje je bila nastojanje policije da isto to urade. Zvanična policija Pakistana. Tu su bili visoki službenici policije u oblasti. Oni će možda negirati ovu okrutnost i oni kažu mi smo nevini. Možda kroz lokalne službenike su možda dobivali neke naloge od vlade. Ponekad visoki službenici daju takve naloge u periodu Zijalu Hakasa, a oni mogu direktno telefonirati policijsku postaju i dati naredbe. Tako da je ova privremena vlada također protiv nas. Kad džemat nastoji da ovo bude zapisano u našem slučaju, onda neki članovi vlade pritiskaju članove džemata da napravi neku vrstu slaga. Ovi kriminalci su ljudi koji su na vlasti i nema nikakve nade za pravdu, da će ovi ljudi donijeti neku pravdu unutar zakona koji je na snazi. Džemat nastoji da koristi sva moguća sredstva zakona da se borimo i da se branimo. U svakom slučaju ovi ljudi
किसी किस्म की तहरीर जो पुलिस की पसंद की थी Abdul Kudus sahib, da je on potpisao bilo kakvu izjavu prema njihovoj voli, to bi bilo, prema njihovoj voli to bi bilo strašno opasno za džemat. U slučaju ovog ubistva oni su htjeli da upletu visoke vršioce dužnosti i oni bi to koristili protiv džemata. Međutim, ovo učenje džemata da smo mi miroljubivi, to bi bilo pod rizikom. I jako mnogo primjena i ograničenja oni bi nametnuli i to bi bilo jako štetno za zajednicu, ne samo nacionalno nego internacionalno. U svakom slučaju oni su nastojali da iskoriste trik, međutim Allah dželle šanuhu je kroz ovakvu predanu osobu koji je bio vrlo mekog srca općenito. On nije mogao čak ni zamisliti ovakvo mučenje u svom životu. Kroz njega njihovi planovi i trikovi su bili razbijeni. Sve njihove laži, naspram svih laži, on je stajao čvrsto kao stijena. I nije tolerisao da ikakva mrlja bude na džematu. O Kudus, mi te pozdravljamo sa 1000 salama. Ti si prihvatio da ti bude nametnuta tako izuzetna muka mučenje, ali nisi dozvolio da bude ikakva kleveta stavljena na džemat i optužba. Ti si dao svoj život i spasio si džemat od velike nevolje. Zato ovaj master Kudus nije obični šehid. On je dobio vrlo visoki položaj. Sa ovog privremenog svijeta svako mora jednom otići, međutim sretni su oni ljudi kao što je Kudus sahib, on je izuzetno sretan. On je opisan kao živ od Allah dželle šanuhu. Allah ga je opisao kao živog. I on je postao primalac takve opskrbe i hrane koji su mnogo viši i mnogo bolji nego ovo svjetska opskrba. Džemat je svrha i za tu svrhu on je dao ovu najveću žrtvu. U pogledu toga stvarni vijesti on će saznati o tome kad ode na drugi svijet. Pouka koju ovaj veličanstveni šehid ostavio za nas, to je Allah je dovoljan za nas i kako je on dobar staratelj. Kakvo god da bude stanje, uzor kaže, mi nikada ne smijemo napustiti Allahove ruke, moramo uvijek biti okrenuti Allah. Ovo je pouka koja nam je data. Allah dželle šanuhu kaže i to je, mislim sam spomenuo, rekao, ovo svjetski ljudi ne mogu vam dati nikakvu štetu ako imate čvrstu vezu sa Allahom. Ovi ljudi koji u svojim zamislima vređaju Ahmedi muslimane, oni upotrebljavaju izuzetno prost i prljav jezik protiv običnog Mesija alejhi selama. Oni prvo vrijeđaju naša osjećanja, ali dan će doći da će Allah dželle šanuhu se osvetiti za svakog od njih. Svaki od njih za svakog od njih će biti, Allah će se osvetiti. Ahmedi koji živi u Pakistanu, općenito i pogotovo ljudi u Rabbe, za njih je on ostavio ovu poruku da mi moramo slijediti zakon i držati se zakona. Za svaku osobu, koliko god da je velika, možda policijski službenik, nemojte se bojati njih. Kakvu god nepravdu oni tamo čine, ako Ahmedi se boji čega, to je samo jedno biće, to je biće Allah dželle šanuhu. Sila ovih službenika, policajaca, samo je prema ljudima, a protiv terorista i hodža, oni koji se upuštu u ovu sabotažu i druge aktivnosti i druge zavjere i trikove. Ovi ljudi su kukavce prema teroristima i hodžama. Neko je meni rekao, huzur kaže, da je ovo istaknuta odlika vašeg džemata, vaše zajednice, da svako je dao zavjet bajata i što god kažete, vi to vjerujete i pokoravate se s tim i spremni da se tome pokoravate. I ova osoba je dalje rekla, zašto ne poduzmete neke korake da promijenite okolnosti
u Pakistanu. Huzur kaže, ja sam rekao ovoj osobi, mi ne možemo uzeti učešće u politici na taj način, jer zakon kaže Ahmedi muslimanima da bi došli u politiku, prvo treba da proglasimo za sebe da nismo muslimani i onda možemo postati dio demokratskog sistema, da imamo pravo da glasamo, a mi to ne možemo uraditi uopšte, ne dolazi u obzir. Drugo, pokazivanje snage na ulici, terorizmom, drugim ekstremizmom, mi to nećemo raditi. Jer mi uvijek slijedimo zakon zemlje i ovo smo mi naučili prihvatanjem upućivača vođe ovog doba. Kroz učenje, nama ne može niko oduzeti učenje islama, istinsko učenje islama. Vladini službenici, oni pomažu ove ljude koji su teroristi. Oni pomažu ove koji su teroristi i podupiruju ili se boje njih. Oni koji imaju moć u javnosti i uvijek slušaju te ljude. I zato oni lišavaju Ahmedi muslimane od opravdanih prava koji im pripadaju. Ja sam im rekao što se tiče zavjeta bajata, ovaj zavjet bajata je jedna stvar i zbog toga Ahmedi muslimani nijemo daju žrtve svojih života i metka i nikada ne uzmaju zakon u svoje ruke. Međutim, u svakom slučaju, ako Bog da inšala doći će vrijeme kad će ovi ljudi biti prinuđeni da poštuju Ahmedi muslimane, ako Bog da inšala. Ovi ljudi nas čine pravi metom svojih mučenja i okrutnosti. Međutim, možda može proći neko vrijeme, međutim, Allah džanžu će sigurno poduzeti korake, zato se pokorite Allahu i tražite svaku pomoć Allaha i čekajte za tu prevladavajuću Allahovu odredbu. Kuduz sahib, u pogledu njega neki su službenici policije spomenuli da će biti poduzeti postupci protiv ovih drugih koji su odgovorni, međutim, ponovo na njima je pritisak. Možda su njihove oči pravde prosvjetle. Inače je rečeno da iako su vladni službenici dali ovo mučenje, a da službenici nisu uključeni u to. Kad je bila velika halabuka u tome, oni su ovako onda rekli, kad je podignuta galama oko toga. Tako da oni kažu da cijela vladina mašinerija je dio u ovome i odgovorni su za ovako ponašanje. I onda, kao što sam rekao, Allah dželešanuhu možda prođe neko vrijeme dok Allah ne poduzme osvetu, ali sigurno će Allah preuzeti osvetu i ovi ljudi će sresti se sa svojim vrlo lošim krajem. Ovo nastojanje da unište zajednicu, oni nikad neće biti uspješni u tome. Džemat je Allahovom milošću nastaviti da napreduje. Širenje Ahmedijata u 200 zemalja je rezultat ovih žrtava koje su ovi ljudi dali dajući svoje živote. Poslije slušanja, nakon što ste ovo čuli, svaki Ahmedi treba da postane još jači u svojoj vjeri i ovo dovodi pobjedu bliže. Što više žrtava mi dadnemo, ova pobjeda je bliža nama. Mi vjerujemo u Allahovom obećanju u kojem on kaže u prijevodu, Allah kaže nemojte pokazivati slabost i nemojte se žalostiti, vi ćete biti dominantni i ako ste istinski vjernici. Zato ojačajte svoju vjeru. Svaki šehid, svaka žrtva će uvećati našu vjeru. I onda ćete vidjeti da Allah dželešanu kako njegove blagoslovi i blagodati se spuštaju na vas. Kroz strpljenje i kroz hrabrost i kroz dove tražite pomoć Allah dželešanu. Neki ljudi meni pišu, huzur kaže, da treba da nešto uradimo osim strpljenja i dova. Nekim ljudi tako meni pišu. Ja sam već spomenuo i ja uvijek kažem, sabrost, budite strpljivi, činite dovu, ovo je naše oružje. Ako svi Ahmedi budu koristili ovo oružje, onda ćete vidjeti kako se Allahovi blagoslovi spuštaju, kako brzo se spuštaju na vas Allahovi blagoslovi. Čak i još u ovo vrijeme Allahovi blagoslovi
Allah nam daje mnogo više nego što su naše žrtve i naše dove i naše zasluge. Zašto onda treba da budemo razočarani i ozlijeđeni i ranjeni? Iako su neprijatelji vrlo podli, Allah dželešanu kaže nemojte se žalostiti i nemojte se brinuti. Svi planovi njihovi bit će razbijeni i nikakva nada neprijatelja neće biti uspješna na putu da unište vaš džemat. Njihovo grlo će biti presječeno i od njih pobožni ljudi dolaze i pridružuju se Ahmedija džemat. Tako svaka žrtva skreće našu pažnju na ovo stvar i treba da nam da ovu pouku u poruci da Allah dželešanuhu s ciljem da preokreni našu manjinu u veličinu. Allah dželešanuhu je nas učinio da idemo kroz još jedan put i ovi šehiti ovako se žrtvuju na ovaj način i ove žrtve zapravo su ravne stotina skokova našeg napretka. Zato u našem srcu ne smije biti nikakvog razočarenja, niti smijemo postati agresivni. Obećanja Allaha dželešanu koje je dao obećan Mesija alejhi selam, mi imamo čvrstu vjeru u ta obećanja i mi smo vidjeli ispunjenje ovih obećanja. On i njegova zajednica, njegov džemat, od nas je traženo da kroz strpljenje i dove da postignemo, da radimo svoj posao. I onda Allah dželešanu daje obećanje da je konačno naša pobjeda. Ko je onda tamo? Postoji liko ko može oteti ovu Allahovu odredbu od nas, koji Allah dželešanu odlučio i dao. Mi treba da činimo dove i molimo Allah dželešanu da naše strpljenje i slabost naše vjere ne stanu na put ove pobjede koja je Allahova odredba. Također zapamtite da džemat Ahmedija je igrao svoju ulogu u stvaranju ove zemlje Pakistana i dali su žrtve za njegov napredak i uspjeh. U ovo vrijeme, ako je zemlja spašena, to je zbog dova džemata. Da žrtve koje su naši preci dali za stvaranje zemlje kroz ove muke, ova mučenja i kroz ove teškoće i žrtve, mi nećemo dopustiti da ti njihove žrtve budu izgubljene. Tako da jedini lijek koji mi imamo da zaštitimo ovu zemlju je samo put jedan ostavljen da više nego ikada prije pokorimo se Allahu dželešanu i upućujemo dove i tražimo Allahov blagoslov. A da budemo, mi smo postali oni prema kojima je učinjena nepravda i protiv nas je prekršeno, međutim pokazivanjem strpljenja i traženja Allahove pomoći kroz dove, ako budemo slijedili ove linije upute, uputu, onda ćemo vidjeti primjere, vrlo uskoro primjere pobjede ćemo vidjeti. Da Allah dželešanu učini da tako bude, da Pakistan iz Pakistana i drugih muslimanskih zemalja vidimo da ova nepravda vrlo brzo potpuno bude uklonjena. Zatim Mesija Maud alejhi selam kaže da Allahovi određeni ljudi, oni budu uzdrmani zemljotresima i strahom da će biti uništeni i da zadane su im razne muke i neljudske muke. Međutim, korist iz ovih stvari je da u kušnji oni slabih ljudi, kod slabih ljudi njihovi koraci su samo kad je mir. Međutim, kad je muka, oni onda pokleknu. Ukoliko nema torturi, Allah ne pokaže svoje blagodati. Ovo je Allahovo obećanje, ovo je Allahov put, Allahov način da ponekad on kuša, ispituje svoje ljude. Ovo je što Allah dželešanu kaže. Allah je rekao svaka teškoća i problem ljudi koji prođu kroz to i pokažu čvrstinu, oni postaju bliži Allahu. U vrijeme sreće i radosti ovi ljudi uživaju svjetsku radost koji prekidaju vezu sa Allahom. Allah dželešanu daje ljudima da prođu kroz kušnje, ali oni bilo je Allahovo obećanje da onaj koji je dao naredbu protiv časnog poslanika, on je bio ubijen. I Allah je dao glas, dao vijest da će pobjeda biti muslimanima i tako je bilo.
Allah Đelešanu ima svoju vezu čvrstu sa ljudima koji su bliski njemu. Allah Đelešanu dadne da se događaju one torture i muke i da Allah Đelešanu uvijek uvećava našu vjeru kroz ovo i da nam pokazuje primjer pobjede i uspjeha i da Allah primi ove žrtve i da Allah Đelešanu i dalje uvećava položaj ovog šehida. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz o odsustvu. Ja sam spomenuo neke detalje. Mijan Mubarak Sahib je njegov otac. On je bio iz Sijalkota. Ahmedijat je došao kroz njegovog pradjeda. On je bio prvi primjer Ahmedijat. On je bio iz Furzvala, oblast Guđravala. On je dao zavjet bajata na rucu obećanog Mesija alaih salama i bio je ashab obećanog Mesija. I njegova pranena također je bila ashab obećanog Mesija alaih salama. Kudus Sahib šehid, on je bio 68. bio rođen, bio je Musi, znači on je rođen Ahmedi, imao je 43 godine u vrijeme ubijstva. Obrazovao se na fakultetu i poslije radio magistarski, bio je učitelj. Oženjen je 97. za Rubinu Kudus, kćer. Kao što sam rekao, on je bio učitelj u školi. 20 godina je služio u vladinoj školi. Darul Shamal je učio. Njegove kolege učitelji su rekli da je bio vrlo vrijedna osoba i vrlo dobar, vrijedan učitelj i poštovan. On je živio u Mahali Darashirkin, čini mi se. On je jedno vrijeme služio Aftal Ahmedija. Poslije toga je imao službe u Hudamu, omladinskoj organizaciji, u svojom ogranku. Poslije toga je bio premješten u drugo mjesto da obavlja neke džematske dužnosti. Bio je pod Magdisa Šejid, on je bio na dužnosti, on je bio jako dobar plivač i ronilac. 2,5 godine bio je zainteresovan za sport, bio dobar sportista i prema ljudima ovaj šehid je bio vrlo ljubazna osoba i čovjek velike hrabrosti i rješenost. Čak i ako bi neko upotrebljavao vrlo agresivne riječi, on bi samo nasmijao na to, on nikad ne bi odgovarao na to. Tako treba da bude postupanje svih vršioca dužnosti. Također je služio nekim odlunjenjima u džematu. 2002. godine bio je u centru i bio je tamo na raznim dužnostima. Bio je ljubazan prema svim ljudima koji su tamo radili i pazio na njihovu hranu i tako dalje i pravi aranžman za to. Hudam omladinici su bili vrlo sretni. Kudus šehid Sahib je vrlo mehkog srca, vrlo ljubazna osoba, vrlo predan. Ako bi se dogodilo da neko se utopi u rijeci, on je išao i tragao za tijelom, bez obzira je li to bio Ahmed ili ne Ahmedi, da nađe tijelo utopljene osobe, on ne bi sjedio u miru dok ne nađe njegovo mrtvo tijelo utopljenog. Bio je vrlo poslušna i pokorna osoba i primjer u tome. I poštovao je službenike džemata. I od samog djetinjstva, od školskog doba, on je učestvovao u sportu, u raznim vrstama sportu. Bio je dobar sportista. Skupa je sa mnom, Huzur kaže, neke dužnosti vršio, ja sam vidio. On nije bio u navici pokazivanja onog šta radi. I uprko što je bio na dužnosti, on bi ostajao iza, a svoje počinjene stavljao naprijed. Njegova majka je željela da on ide u medresu, međutim ovo nije moglo biti ispunjeno. Žena ovog šehida je spomenula da je bio vrlo ljubazan, vrlo mehkog srca, vrlo društven i uvijek činio dove i obavljao namaz, vraćao se vrlo pobožan. Vrlo je vrlo disciplinovan
i uvijek je učestvovao u nekim sretnim okolnostima svoje porodice. Dan prije što je ubijen, on je tražio svoje djece da budu čvrsto vezani sa hilafetom, da Allah dželešanu učini da ovo dobre odlike budu usađene u njegove buduće generacije, njegove potomke. On je svojoj ženi, njegova žena kaže da je njen da je muž govorio, ti ćeš mene kasnije se sjećati, kao da je znao da će se ovo dogoditi. Možda imao neki predosjećaj. U zadnji moment on je savjetovao i rekao, vodi brigu o mojoj majci i mojoj djeci. Naravno da će ga vrlo dobro se sjećati i pamtiti. Kudus šehid, ljudi, cijeli Rabbe treba da ga pamte. Mi nismo oni koji zaborave ljude koji su učinili neku naklonost i da zaboravimo. On je učinio ogromnu uslugu džamatu i uvijek ćemo ga pamtiti. Ja sam razgovarao telefonom s njegovom majkom koja je starija, bila je puna riješenosti i ja sam razgovarao sa djecom i djeca su također uprko svog bola pitali su mene kako sam ja, uzor kaže. I njegova žena je također vrlo čvrsta ustrajna, da Allah dželešanu nastavi da im daje hrabrost i čvrstinu i strpljenje i utjehu i da Allah dželešanu pazi na njih. Njegov otac, stare osobe živi u Holandiji. Majka je živjela sa Kudus Ajba i njegova žena je, kao što sam rekao, i jedan sin ima 14 godina, zatim drugi 13, 5 godina, to su sinovi, i ima kćerku. On je, čini mi se, 10 godina. Da Allah dželešanu pazi na svoju djecu. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu u odsustvu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.